Glasine da je Putin ozbiljno bolestan cirkulišu već 2 godine, ali je njegov posljednji u nizu snimaka sa ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu u junu iznova pokrenuo lavinu pitanja o zdravlju ruskog predsjednika. Svi su tada primetili da Putin jedva održava ravnotežu za govornicom. Činilo se da pati od nekontrolisanih grčeva dok je držao jednosatni govor svojim partnerima, jer se mučio da stoji mirno dok mu se telo zaljuljalo, a levo rame zgrčilo. Pre Sankt Peterburga, spekulacije o Putinovom zdravlju podstaknute su nakon snimka njegovog sastanka sa tadžikistanskim predsjednikom Emomalijem Rahmonom. Na snimku koji se delio ruskim medijima i do kojeg je došla ukrajinska novinska agencija, Dnevne ukrajinske vesti, vidi se kako Putin stalno trza i cupka nogama tokom razgovora. Dok je Ekspres preneo da je natečeni Putin stalno udarao desnom nogom o pod, Erik Busey, stručnjak za govor tila, rekao je da vidi zapanjuće oslabljenog Putina u poređenju sa čovekom kojeg smo posmatrali pre nekoliko godina. Prašinu je podigao i snimak od 18. februara na kojem se vidi kako se ruskom predsjedniku trese ruka dok se pozdravljao sa beloruskim Aleksandrom Lukašenkom u Moskvi. I snimci sa Putinovog sastanka sa ministrom odbrane Sergejem Šojguom u aprilu, na kojem se vidi kako se ruski predsjednik grčevito drži za sto, dodatno su potpirili glasine o njegovom zdravlju. A tokom parade povodom Dana pobjede 9. maja u Moskvi primećeno je kako Putin naizgled ima problema sa hodanjem, dok su posmatrači ukazali da je sedeo prekriven čebetom, ali neobično ponašanje ruskog predsjednika ne završava se na ovome. Tu su i bizarni navodi o tome kako se Putin leči. Istraga nezavisnog ruskog medija za istraživačko novinarstvo, Projekt, navodi da ruski lider uživa u kupanju u kupci od ekstrakta iz rogova jelena sa Altaja, koju mu je preporučio njegov ministar odbrane Sergej Šojgu. Možda je miris te kupke osjetila i bivša savjetnica američkog predsjednika Donalda Trumpa Dr. Fiona Hill, koja je početkom maja iznela detalja sa događaja na kojem je sedela pored Putina. Rekla je da Putin neobično mirisao, kao da je izašao iz neke posebne kupke, te da nije ništa jeo ni pio tokom večere.